Dobro jutro, Zdravko, i puno hvala što si tu, jednim lijepim povodom, dakle, muzički projekat Sevdah uz harmoniku, dobro jutro, evo ja ti dajem vrijeme dok sjedneš i znam da mi... Da ne izostavim onaj pozdrav za sve gledalce, za... Tako je. Dobro jutro, dobro došao. Hvala vam na pozivu, zaista je zadovoljstvo uvijek ovako malo časkati sa tobom u ovom intervju. Hvala također. A imam i neku temu. Tako, imamo, dakle, šta sadrži sve projekat kompozitora i harmonikaša Zlatka Sjelića? Pa ovo je, mislim, poslije dužeg vremena, zaista bih rekao jedan i antologijski projekat, a i jedinstven, zato što ovaj način prikaza izvorne pjesme samo uz harmoniku je nekad davno, to su velikani, možda i ljudi koji su utemeljili i Sevdah i druge pravce počeli, znači to je prije nekih 50 godina. I ovo je jedan veliki projekat, Zlatko Sjelić je, moram to reći, jedan divan čovjek, jedan saradnik kakvog možete da poželite, strpljiv, veliki je to kompozitor sa mnogo hitova i uspio je upravo da svojim autoritetom na ovom projektu poveže možda najbolje pjevače Sevdaha koji sad ovaj region ima. Znači, samo nekoliko imena, ostali neka mi oproste jer izgubili puno vremena, ali eto, od bosanskih pjevača Hasiba Agić, trenutno zovu kraljicom Sevdaha, Hamid Dragipović Besko, Ferid Avdić, Ibro Selmanović iz Srbije, jedan veliki umjetnik Aleksandar Tirnanić, član i velikog orkestra RTS-a. I sad naravno imamo mi iz Crne Gore jedan trojac koji će se uspješno boriti sa svim ostalim. To su Žuti Serhatlića, sad Merulić i moja malenkost. Evo ja već predstavljam taj moj dio, uskoro će i oni. I samo još da kažem vezano za ovaj projekat, on će biti nekih 20-ak pjesama sa 20-ak pjevača, izdat na digitalnom CD-u koji će izdati Hayat produkcija. A kad bude malo ovo vrijeme